Manifestacije u čast najmlađih privuku najviše pažnje. Tako je bilo i danas u Prijedoru. Brojnim maštovitim kostimima mališani su na ulice našeg grada doveli princeze i prinčeve, vilenjake i brojne druge likove iz bajki i crtanih filmova. Povodom dječije nedelje najmlađi Prijedorčani podsjetili su još jednom na svoja prava. Ja imam pravo da budem srećna. Ja imam pravo da jedem slatkiše. Ja imam pravo da pjevam. Ja imam pravo da imam drugar. Djeca su najljepši dio naše zajednice i jedna od naših najvažnijih i najprijatnijih obaveza je da uljepšavamo njihovo odrastanje. Biljana Pavlović, vaspitačica u dječijem vrtiću Radost, kaže da je ova manifestacija u Prijedoru postala tradicionalna. Poruka ove godine je različitost, uvažavanje djece sa posebnim potrebama, sa invaliditetom, tako smo ove godine akcenat stavili na različitost, poštovanje različitosti. Evo neko je ovdje muzičar, neko je rock fazonu, neko u disco fazonu, djeca su u različitim kostimima, moramo poštovati različitost. Dječija nedjelja se u svijetu slavi prve nedjelje oktobra. To je ujedino prilika da se podsjetimo i promovišemo konvenciju UN-a o pravima djeteta.